Neobeleženi kolovozi, saobraćeni znakovi na pogrešnim mestima i uništeni semafori ugrožavaju vozače, pogotovo one koji su tek seli za volan. Za nove vozače apsolutno su potrebni saobraćeni znaci. Ovo je jako teška raskrsnica bez semafora da se prođe. Kod da vozač nema oči, eto. Znakovi su, znam se šta su. Treba da rade semafor. Kako dozvolja saobraćaj, tako se ponaša. Projekti povereni dvema novosadskim firmama podrazumevaju terenska istraživanja u cilju analize postojećeg stanja na državnim putevima i raskrsnicama unutar naselja, detaljnu analizu snimljenog stanja, utvrđivanje nedostataka i predlog odgovarajućih saobraćajno-tehničkih mera, kao i izradu glavnog projekta saobraćajne signalizacije. Zakon je rekao da opština mora da ima projekat tehničko regulisanja saobraćaja kojim se do detalja definiše sve po pitanju saobraćaja. Gde stoje znakovi, gde su oznake na kolovozu, gde su zvone škola i tako dalje. Negde ćemo recimo promeniti da negde ne bude dozvoljena dvosmjerna, nego bude jednosmjerna. Negde nećemo moći skretanje ulevo, nego samo morat ćemo desno. Dakle, doće do potpune promjene nekih stvari, a ćemo se mi zajednički truditi građane na vreme da obavestimo koje su te ključne promjene urađene. Projektom su obuhvaćeni državni putevi prvog i drugog reda koji prolaze kroz četiri naselja ove opštine u dužini od više od 17 km za čije održavanje će u budućnosti isključivo biti nadležni putevi Srbije, čime će opština godišnje štedeti i do 5 miliona dinara. Izrada projekta će omogućiti da javno-komunalno preduzeće Čistoća obnovi i zameni kompletnu saobraćajnu signalizaciju na lokalnim putevima u 443 ulice u 10 naselja koji se prostiru u dužini od preko 271 km.